U današnjem video radu analiziram šta znači Vojsci Srbije saradnja sa italijanskom kompanijom odbrambene industrije Leonardo. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević je pre par dana imao sastanak sa predstavnicima italijanske kompanije Leonardo. Naime, još 2021. godine predstavnici Ministarstva odbrane Srbije i italijanske kompanije iz oblasti vojnih tehnologija Leonardo potpisali su sporazum o saradnji za vreme sajma naoružanja Partner. Tada se saznalo da saradnja sa kompanijom Leonardo neće biti fokusirana u domenu kupovine trenažno-borbenih aviona M346 Master, već će se odnositi na kupovinu opreme i tehnološku saradnju. Najvažniji deo saradnje će se odnositi na komponente za opremanje modernizovanog jurišnog aviona J-22 Orao, a predstavnici navedene italijanske kompanije su već obavili analizu srpske namenske industrije radi potencijalno šire industrijske saradnje. Obelodanjeno je da će se saradnja obavljati pod kontrolom Ministarstva odbrane Srbije i Italije. Modernizacija jurišnog aviona Orao treba da uđe u drugu fazu modernizacije, a tu kompanija Leonardo može da učestvuje u segmentu zaštitnih sistema borbenih aviona, budući da su jedna od vodećih kompanija na svetu u tom segmentu. Inače, druga faza modernizacije jurišnog aviona Orao podrazumeva opremanje prednje kabine pilota novom avionikom, ugradnju samozaštitnih sistema aviona od IC i radarski navođenih raketa i eventualnu ugradnju IC samonavođenih raketa R-60 MK na krajima krila za zaštitu ovog jurišnog aviona od drugih borbenih aviona. Kompanija Leonardo ima izvanredne tehničko-tehnološke kapacitete u delu elektronike za vojnu upotrebu, mada se ne može naći gotovo nijedna oblast vojnih tehnologija, a da kompanija Leonardo nema neku paletu proizvoda iz tog domena. Kako su izjavili predstavnici Ministarstva odbrane Srbije, kao i u svakoj potencijalnoj kupovini, kada su u pitanju kapitalni projekti vojne saradnje, planiramo da postoji dvosmerna saradnja, mora da postoji kontravrednost za srpsku namensku industriju šire gledano. Po izjavi zamenika ministra odbrane Srbije Miloradovića, tim kompanije Leonardo je već obavio jednu analizu srpske odbrambene industrije, šta bi to bilo i gde bi oni mogli da investiraju sa mogućnostima zajedničke proizvodnje. Saradnja neće biti samo iz oblasti vazduhoplovne industrije, jer oni imaju značajan program kinetičkih proizvoda, odnosno municije. Sve u svemu, ovo su dobre vesti, pre svega za završetak projekta modernizacije domaćeg jurišnog aviona Orao, jer bi do kraja 2025. godine trebalo da se modernizuje jedna eskadrila ovih borbenih aviona, a trenutno ih je 3 modernizovano u prvoj fazi modernizacije, 2 dvoseda NJ-22 i 1 jednosed J-22.